Oksima. Reći nekoliko riječi o tome što je to elektrohidraulika. Elektrohidrauličko upravljanje je kombinacija hidrauličkog i električnog upravljanja. Kod svakog upravljačkog sustava razlikuju se dva dijela. Upravljački informacijski elektro, izvršni energetski hidraulički. Elektrohidraulički upravljački sustav. Izvršni energetski, upravljački informacijski. Električne komponente, hidrauličke komponente. Elektrohidraulika. Elektrohidraulički sustavi snage. Razvijeni su za upravljanje objektima velikih snaga, kod kojih se zahtijeva velika točnost pozicioniranja i velika brzina odziva. Elektrohidraulički sustavi snage s on-off elektromagnetima, proporcionalnim elektromagnetima, elektrohidraulički servosustav, tok hidrauličkog signala. Tok signala i komponente elektrohidrauličkog sustava. Elektrohidrauličke komponente. Ulazni dio, ulazni elementi, tipkala, senzori, graničnici, RID senzori, induktivni senzori blizine, kapacitivni senzori blizine, optička vrata. Obrada signala, elementi za obradu, relej, sklopnici, PLC-evi. Izlazni dio, završni upravljački elementi, elektrohidraulički upravljivi glavni razvodnik, izvršenje naredbe. Izvršne komponente, cilindar, rotacijski cilindar, pneumatski motor, optički prikaz. Hidraulički izvršni elementi, električni elementi za obradu signala. Tok signala u hidrauličkom elektrohidrauličkom sustavu. 1Y1 oznaka, pretvornik signala. S signala u hidrauličkom obliku cilindar, hidraulički. Tok električnog signala. Plus 24 volta, signal input, ulaz signala S1, S2, signal processing, obrada signala S1, S2, signal output 1Y1. Ventili, podjela ventila, razvodnici, protočni, zaporni, tlačni. Razvodnici su komponente koje služe za pokretanje, zaustavljanje i usmjeravanje struje fluida. Simbol razvodnika daje informaciju o broju priključaka, broju razvodnih položaja i načinu aktiviranja. Konstrukcijska rješenja. Razvodnici sa sjedalom, tanjurasti kuglasti, razvodnici s klipom, klipni, plosnati, pločasti. Električno aktiviranje razvodnika. Simbol. Opis. Elektromagnet s jednom zavodnicom. Elektromagnet s dvije zavodnice. Elektromagnet s mogućnošću ručnog aktiviranja, elektromagnet, pilot ventil, indirektno upravljen. Magnetizam nastaje djelovanjem električne struje. Kada struja teče kroz vodič, oko njega se inducira magnetsko polje. Privlačna sila se povećava sa jakošću magnetskog polja. Elektrohidraulički sustavi sa on-off elektromagnetima. Suhi elektromagnet, mokri elektromagnet. Suhi elektromagnet, ručno aktiviranje, kučište, brtva, jezgra, zavodnica i kotva. Mokri elektromagnet, ručno aktiviranje, cijev, kučište, selenoida, jezgra, zavodnica, kotva. Karakteristike suhih AC elektromagneta. Kratko vrijeme uključivanja, 10 do 80 milisekundi, jednostavno električno upravljanje, velika startna struja, 7 do 10 puta veća od struje držanja, maksimalna frekvencija uključivanja je oko 8000 uključenja na sat. Ako kotva ne dođe do krajnjih položaja, lako pregaraju. Karakteristike suhih DC elektromagneta. Vrijeme uključivanja 20 do 45 milisekundi. Vrijeme isključivanja 10 do 25 milisekundi. Maksimalna frekvencija uključivanja je od 15000 uključenja na sat za ustavljanje kotve u međupoložaju bez opasnosti od uništenja namata. Velika pogonska sigurnost. Karakteristike mokrih AC elektromagneta. Kotva im je smještena u nemagnetsku cijev, uronjenu ulje.
Na motaju elektromagneta su postavljene s vanjske strane cijevi. Imaju slične tehničke karakteristike kao suhi AC. Prednosti zbog uravnjene kotve, malo trošenje, dobro odvođenje topline. Amortizirano, blaženo zaustavljanje kotve u krajnjim položajima. Karakteristike mokrih DC elektromagneta. Karakteristike mokrih DC elektromagneta imaju slične tehničke karakteristike kao suhi DC elektromagneti. Električno aktiviranje. Elektromagneti, solenoidi, imaju dva krajnje položaja. On-off. Nema napajanje, neprekidno napajanje. Dijagram po maksimum. Udar otpora, beskoristan udar i totalni udar. Kontakti. DIN 43650. Karakteristike elektromagnetskih svitaka. Tip svitka. Napon normalni. Istosmjerna struja 12, 24, 42, 48 V. Izmenična. 24, 42, 110, 230 V, 50 Hz. Napon. Specijalni zahtjev. Prema zahtjevu. Kod izmenične prema zahtjevu. Naponska odstupanja. Maksimalno plus minus 10%. Kao i kod izmenične. Isto tako. Odstupanja frekvencije. Kod izmenične. Maksimalno plus minus 5%. Potrošna snage za normalni napon 4,1 W za 12 V, 4,5 W za 24 V. Kod istosmjerne struje, kod izmjenične, porast 7,5 V, držanje 6 V. Faktor snage 0,7. Radni ciklus 100%, 100%. Stupanj zaštite IP65 kod jednog i drugog. Uklapanje kabela u cijevi PG9. Vanjska temperatura 5 do plus 40 stupnje. Radna temperatura 10 do plus 60. Prosječno vrijeme reagiranja 10 milisekundi. 4x2 elektrohidraulički razvodnik monostab. Pod 1 vidimo kućište razvodnika, pod 2 klip, pod 3 tipka za ručno aktiviranje, pod 4 plastični poklopac, pod 5 kotva, 6 namotaj i 7 opruka. Princip rada monostabila i bistabila. 4x3 elektrohidraulički razvodnik s zatvorenim optikom. Preklapanje klipa. Ponašanje ventila određeno je preklapanjem klipa. Ono se razlikuje od pozitivnog, negativnog i nultog preklapanja. Na upravljačkom klipu mogu pojedini upravljački bridovi biti različito prekriveni. Prekrivanje klipa određuje zazor klipa te veličinu prostorijavanja, prodora ulja. Prekrivanja su važna za sve vrste ventila. Odgovarajuće prekrivanje odabire se prema vrsti primjene. Pozitivno. Negativno. I nulto preklapanje. Pozitivno preklapanje. Kod preklapanja su kratkotrajno svi priključci međusobno zatvoreni. Nema pada tlaka, što je važno kod postrojenja s akumulatorima. Negativno preklapanje. Kod preklapanja su kratkotrajno svi priključci međusobno povezani, kratkotrajni pad tlaka, teret proklizne. Nulto preklapanje. Brid leži na bridu, što je važno za brzo preklapanje, putevi su kratki. Zaštita elektromagneta. Slika prikazuje zaštitni krug istosmjernog svitka. Kada je kontakt zatvoren, struja I1 teče kroz svitak i dioda je rasterećena, slika A. Kada se kontakt otvori, tok struje u glavnom srednjem krugu se prekine, slika B. Krug je sada zatvoren pomoću diode. Na taj način struja može teći kroz svitak, dok se energija spremljena u elektromagnetskom polju ne potroši. Kao rezultat struje, IM više neće naglo padati, nego će kontinuirano padati kroz određeno vrijeme. Inducirani napon je znatno smanjen, što osigurava svitak i kontakte od oštećenja. 4x3 razvodnik bistabil. 4x3 razvodnik bistabil pilot ventil. Elektromagnetski ventil. 4x3 direktno upravljeni elektromagnetski razvodnik. 4x3 indirektno upravljeni elektromagnetski razvodnik.
Simbol, simbol. Indirektno upravljeni razvojnici za veće nazivne otvore NO10, ventil za predupravljanje. Elektrohidraulički aktiviran razvodnik s opružnim centriranjem. Veće snage, PPXQ. Aktiviranjem desnog magneta klip ide u lijevo i prostor 6 je pod tlakom. Ulja, tegura, klipnjaču glavnog razvodnika u desno. Tada su povezani vodovi P, B i A, T. Uključenjem lijevog magneta bit će povezani vodovi P, A i B, T. Električno aktiviranje. Pilot ventili. Dimenzioniranje razvodnika. NG06 Q40-80 litara u minuti. NG10 Q60-120 litara u minuti. NG16 Q100-240 litara u minuti. NG25 Q160-500 litara u minuti. Elektrohidraulika. Proporcionalna hidraulika. Proporcionalna hidraulika je sve više zastupljena u automatizaciji za kontrolu tlaka, brzine i protoka uz primjenu električne kontrole. Za ovaj napredak zaslužni su hidraulički proporcionalni ventili. Tehničke prednosti proporcionalnih uređaja. Kontrolirani prijelazi između radnih položaja. Kontinuirano upravljanje zadanom vrijednošću. Smanjenje broja hidrauličke komponente. Princip rada proporcionalnih uređaja. Električni napon između minus 10 i 10 V koji djeluje na električno pojačalo. Pojačalo pretvara napon ulazni signal u trenutni izlazni signal. Surad djeluje na proporcionalnu zavodnicu. Proporcionalna zavodnica pokreće ventil. Ventil kontrolira protok ulja u hidraulički cilindar. Cilindar pretvara hidrauličku energiju u kinetičku energiju koristan rad. Proporcionalni hidraulički sustav. Proporcionalna zavodnica. Proporcionalno pojačalo, proporcionalna zavodnica, proporcionalni razvodnik, tlačni ventil, protočni ventil. Tok signala u proporcionalnoj hidraulici. Električni ulaz signala 0 plus minus 10 V. Elektronsko pojačalo, električna struja do 0 do 1,5 A. Proporcionalni magnet s reguliranim hodom, s reguliranom silom, hod sila. Proporcionalni razvodni ventil, protočni ventil, tlačni ventil, prototlak, hidraulički cilindar motor, brzina broja okreta, sila zakretni moment. Prednosti električnog proporcionalnog ventila. Prednost proporcionalnih ventila usporedbi sa hidrauličkim i elektrohidrauličkim ventilima. Podesivost ventila. Neograničeno podesi protok i tlak pomoću ulaznog električnog signala. Automatsko podešavanje protoka i tlaka za vrijeme rada sustava. Utjecaj na pogone. Automatsko, beskonačno i precizno podešavanje. Sila zakreta, ubrzanja, kretanja ili brzina, pozicija ili kut okreta. Utjecaj na potrošnju energije. Potrošnja energije može biti smanjena zahvaljujući zahtjevno orijentiranoj kontroli tlaka i protoka. Pojednostavljivanje spora. Proporcionalni ventil može zamijeniti nekoliko ventila, na primjer ventil za kontrolu smjera, ventil za kontrolu protoka. Proporcionalni elektromagneti s reguliranom silom, s reguliranim pomakom. I F diagram. Pomak je konstantan. Konstrukcije karakteristike proporcionalne zavodnice. Proporcionalna zavodnica s reguliranom silom. Radno područje tipično približno 2 mm. Sila, struja, pozicija armature. Proporcionalna zavodnica s reguliranom silom. Magnetsko polje. Karakteristike proporcionalne zavodnice. Tlačni ventil, protočni ventil. Karakteristika F sila i jakost struje proporcionalne zavodnice. Elektromagnet s reguliranim pomakom. Reguliran pomak klipa elektromagneta.
Povratna veza položaja klipa i elektromagneta. Mjerilo pomaka. Regulator. Željena vrijednost pomaka. Područje upotrebe. Kontrola gibanja. Kontrola tlačnih i protočnih ventila. Elektronika. Princip rada. Konstrukcija klipa proporcionalnog razvodnika. Karakteristika protok struja prema konstrukciji klipa. Q protok litar po minuti, struja u miliamperi. Protok litar po minuti, struja u miliamperi. Preklapanje klipa proporcionalni razvodnici. Mobilna hidraulika. Proporcionalni razvodnici. Izlazna veličina protok proporcionalna je jakosti struje ulaznog signala. Upravljački tlak proporcionalan ulaznom signalu. Pomiče klip glavnog razvodnika sve do one vrijednosti kada se sila tlaka izjednači sa silom na oprozi. Veća magnetska sila, viši upravljački tlak, veći hod klipa. Proporcionalni razvodnik 4 kroz 3 vistora. Primjena proporcionalnih razvodnika. Rampa, elektrohidraulika. Proporcionalna hidraulika. Elektrohidraulički servo sustavi. Sustavi automatskog upravljanja s negativnom povratnom vezom. Mogu raditi u kombiniranom analognom i diskretnom digitalnom području signala. Servo sustav čine elektroničko pojačalo, elektrohidraulički servo razvod, izvršni hidraulički element, motor cilindr, davač signala povratne veze. Elektrohidraulički servo sustavi omogućuju da se velikim inercijskim opterećenjima upravlja uz visoku točnost upravljanja, veliku brzinu odziva i velike pojačanje snage. Prednosti elektrohidrauličkih servo sustava. Krute karakteristike momenta, velika specifična snaga. Primjena u vojnoj tehnici, numerički opravljeni alatni strojevi, industrijska robotika. Servo ventili, mehaničkom povratnom vezom, električnom povratnom vezom, tlačnom povratnom vezom. Vidimo svemu elektrohidrauličkog servo razvodnika s dva stupnja pojačanja s mehaničkom povratnom vezom. Izvedbe servo razvodnika. Sustav mlaznica, ogrjevna pločica. Sustav sapnica, cijev ula. Servo elektromagnetski ventil, elektromotorni rotacijski pogon. Regulacija elektrohidrauličkog servo sustava. Zatvoreni regulacijski krug. Blok shema elektrohidrauličkog translacijskog servo mehanizma. Elektronsko pojačalo, elektrohidraulički servo razvodnik, hidraulički cilindar upravlja servo razvodnikom, mjerni sustav. Funkcionalna shema elektrohidrauličkog servo mehanizma. Elektronsko pojačalo, elektrohidraulički servo razvodnik koji se sastoji od elektromehaničkog pretvarača, prvi stupanj hidrauličko pojačalo, drugi stupanj servo razvodnik. Crpka konstantnog protoka. Teret. Mjerni sustav. Servoaktuatori. Servohidraulika. Strujni oblici. DC, AC. Istosmjerna izmjenična struja. Električni elementi za davanje signala. Prekidači se dijele na tipkale sklopke. Tipkale je prekidač koji zadržava određeni sklopni položaj samo dok je aktivirano, odnosno pritisnuto. Sklopke su kontrolni prekidački mehanički izvedeni tako da se zadržavaju, da zadržavaju odabrani položaj. Položaj prekidača ostaje u određenom položaju sve dok se ne izvrši novo prekidanje. NONC kontakti, simbol. Radni kontakt normalno otvoren, simbol. Biljni kontakt normalno otvoren s kašnjenim iskapčenjem. Normalno otvoren kontakt sa zaslonom, preklopni kontakt. Radni kontakt normalno otvoren s kašnjenjem u kapčenju, sklopka radni kontakt normalno otvoren. Mjerni kontakt normalno zatvoren, granični prekidač. Normalno zatvoren kontakt sa zaslonom, granični prekidač normalno otvoren u kontaktu s klipnišom cilindra.
Relaji su elementi koji rade kao sklopke pokretane elektromagnetom. Uključenjem napona na svitak relaja stvara se polje elektromagneta. Elektromagnet privuče kotlu relaja prema jezgri svitka. Relej, dijelovi su povratno pero, svitak, jaram, kotva, kontakt i jezgra. Simbol. Odvajanje strujnih krugova. Relej s kašnjenjem u kapćenje. Ulaz, izlaz. Relej s kašnjenjem u kapćenje. Elektromehanički sklopni elementi. Relej, relej s kašnjenjem iz kapćenja, relej s kašnjenjem kapćenja, elektromagnet, relej s tri radna i jednim jednim kontaktom. Granični prekidač. Mehanički granični prekidač. Simbol. Tlačna sklopka. Ugrađuje se u elektrohidraulički sustav kao upravljački uređaj ili kao uređaj za kontroliranje rada sustava. Optički signal je žarulje, akustični zvučni signal. Tlačna sklopka, prekidač u elektrohidrauličkom sustavu uključuje ili isključuje električni strujni krug, ovisno o veličini tlaka u sustavu. Tlačna sklopka, prednja tlačne sklopke u elektrohidrauličkom sustavu. Hidraulička svema, električna svema, tlačne sklopke dijele se na tlačne sklopke s mehaničkim kontaktom, preklopni izlazni kontakt, tlačne sklopke s elektroničkim prekidačem, preklopni izlazni kontakt, elektronički mjerač tlaka s analognim izlaznim signalom. Prema konstrukcijskom rješenju i načinu djelovanja dijele se na direktne tlačne sklopke s mehaničkim i električnim prekidačem, diferencijalne tlačne sklopke, analogni izlazni signal. Tlačne sklopke mogu se koristiti za neposredno održavanje tlaka u hidrauličkom akumulatoru, za nadziranje i regulaciju tlaka u cjevovodima i steznim napravama. Kod slijednog upravljanja davanjem signala za početak odvijanja sljedećeg koraka. Osiguranje od previsokog tlaka. Senzor je tehnički pritvornik koji pretvara fizičku veličinu, na primjer temperaturu udaljenost tlaku, u neku drugu veličinu, koja se lako obrađuje najčešće električnih signala. U elektrohidrauličkom upravljanju senzori se prvenstveno upotrebljavaju u sljedećim slučajevima. Praćenje pokretanja i položaja klipa u cilindru, praćenje prisustva i položaja obrađivanog radnog dijela, mjerenje i nadzor tlaka. Senzori. Pristup projektiranju. Definirati sile, hodove i brzine izvršnih elemenata. Definirati granične uvjete, nacrtati položajnu skicu, prikazati odvajanje radnog procesa, odvijanje radnog procesa, izabrati vrstu upravljanja, izabrati medij i energiju za upravljanje. Izraditi shemu upravljanja. Postupak za konstrukciju elektrohidrauličkog sustava. Zadatak upravljanja, prvi korak svema, drugi korak realizacija sveme, treći korak izrada uređaja, četvrti korak uporaba uređaja i rezultat. Prvi korak svema. Prvo se treba odrediti koje funkcije uređaj treba ispuniti. Ispravna svema je preduvjet za realizaciju i sposobnost rada uređaja. U prvom koraku se treba odrediti vrste kretanja i rad pojedinih elemenata. Odrediti dimenzije uređaja, definirati potrebnu snagu, moment i brzinu, broj okretaja, protok i tlak. U ovom koraku se izrađuju dijagrami sveme upravljanja ili se dijelova. Prvo se crtaju grafički dijagrami kako bi se jasno vidjeli tlak tijek rada izvršnih i upravljačkih elemenata. Drugi korak, realizacija sveme, to jest izrada grafičkih dijagrama. Dijagram put korak pokazuje rad izvršnih elemenata u pojedinom koraku. Dijagram put vrijeme pokazuje rad izvršnih elemenata u ovisnosti o vremenu. Funkcijski dijagram prema VDI priručniku 3260 prikazuje funkcijski slijed upravljanja svih elemenata. Treći korak, izrada uređaja. Kod izrade u praksi treba sustavno pristupiti kako bi bilo što manje pogrešaka. Uvažiti sigurnosne propise, pripremiti sveme za spajanje, dijelove pripremiti specifikacije komponenta, pridržavati se određenog redoslijeda pri montaži. Dijelovi koji su već montirani, sveme za spajanje označiti postupno korak po korak. Sve dijelove, cijevi kao čvorišta, cijevi i žica označiti. Pridržavati se osnovnih pravila pri montaži i spajanju ugradbenih elemenata. Uporaba uređaja korak 4. Praktičnim funkcionalnim testom. Ako se
Ne provjerava samo funkciju uređaja, nego i svi uvjeti rada, potrebne svu dokumentaciju pripremiti, vrijednosne tablice, ljenu. Kontrolirati količinu ulja, nivo ulja, odzračiti crpku puneći uljem, sve razvodnike dovesti do izlaznog položaja, tlačne i protočne ventile namjestiti na minimalne vrijednosti. Isto vrijedi i za tlačne, sigurnosne i regulacijske ventile na crpki. Kontrolirati električne spojeve žica. Pravljenje jednoradnim cilindrom. Lijevo direktno, desno indirektno. Pravljenje dvoradnim cilindrom. Lijevo direktno, desno indirektno. B monostavno. Direktno i direktno upravljanje. Bistabil. Krugovi samodrženi. Dominira uključenje, pod B dominira isključenje. Krug samodrženja dominira uključenje. Krug samodrženja dominira uključenje. Jednoradni cilindar, B dvoradni cilindar, C dominira isključenje. Funkcionalni dijagram standard VDI 3260. Pravljanje ovisno o putu i brzini. Pravljanje ovisno o putu i tlaku. Početni tlak 15 vara koristi se za polagano oblikovanje materijala. Nakon oprišavanja od cirka 100 mm, ovisno o putu, namješta se tlak na preši na 40 bara. Kada se postigne postavljena vrijednost, tlačna stopa pokriće ciklus vraćanja klipnića cilindra preše. Upravljanje ovisno o putu s dva cilindra. Dokumentacija za održavanje elektrohidrauličkog sustava. Funkcionalni dijagram, popis elemenata hidrauličke sheme, program PLC ispis, uputstvo za rukovanje, namještanje parametra, dijagram toka, električna shema. Tehničko održavanje hidrauličkih sustava, niz aktivnosti usmjerenih očuvanju i produženju perioda eksploatacije uređaja i proističe prije svega iz zahtjeva pouzdanosti rada sustava. Obuhvaća tekuće održavanje, preventivna, revizija obnove elemenata i remontu. Tekuće održavanje podrazumijeva niz svakodnevnih radnji koje treba provesti. Pravilno rukovanje, kontrola osnovnih parametara u toku procesa, provjera razine ulja u rezervoaru, kontrola hidrauličkog ulja, provjera gubitka ulja na hidrauličkim vodovima, praćenje brzine gibanja izvršnih elemenata, praćenje šumova, kavitacija, dotrajale ležajevi, provjera gubitaka utjecanja na spojevima, brtvama itd. Evidencija vremena rada hidrauličkog sustava, ulja, filtra. Preventivno održavanje, podučavati kadar za uklanjanje kvara, osigurati dokumentaciju i priručnike za rukovanje, osigurati rezervne dijelove, svaki kvar detaljno ispitati, analizirati za buduće lakše otklanjanje istih kvarova i edukaciju novih kadrova. Planirati preventivno održavanje, izvođenje tehničkih pregleda u planiranim vremenskim intervalima. Evidentirati vrijeme rada hidrauličkog sustava broj do sati rada. Svaki 12 mjeseci provjeriti mjerne i kontrolne uređaje, tlakomjere, senzore tlaka, tlačne prekidače, termometre, senzore protoka. Svaki 6 mjeseci provjeriti ventile za ograničenje tlaka, sniženje tlaka, regulaciju protoka itd. Kontrolirati kvalitetu i onečišćenje hidrauličkog ulja. Uzorke ulja uzimati od 50 do 200 sati rada ili 3 do 6 mjeseci ako su uređeni koriste stalno. Redovito mijenjati uloške elemenata filtera nakon 200 do 300 sati rada, ovisno o uvjetima rada. Obavezno provjeravati hidrauličke akumulatore svakih 5 godina kao posude pod visokim tlakom. Obavezno očistiti rezervoara pri zamjeni ulja. Tehnički pregledi se izvode u planiranim vremenim razmacima kako bi se utvrdilo trenutno tehničko stanje, uklonila neispravnost i obavili planirani preventivni radovi. DTP svakodnevni pregled 6 do 8 sati rada. Tjedni 60 do 80, mjesečni 240 do 360, kvartalni 720 do 960 sati rada. Utaus sklopka isključenja sustava. Sema spajanja tablični prikaz. Sastavni dio tehničke dokumentacije. Zaštita od električne struje. Zaštita na radu. Održavanje elektrohidrauličkog sustava. Dokumentacija sadrži funkcijski dijagram elektrohidrauličku shemu upravljanja, listu dijelova, upute za korištenje, karakteristike sustava. Kad se sustav promijeni, dokumentacija se mora uskladiti s novim sustavom da bi se smanjili problemi pri održavanju i servisiranju uređaja.
razlozi i posljedice nepravilnosti u radu, radni ambijent, temperatura, kvaliteta ulja, periodična izmjena ulja, neispravno postavljeni komponenti, neispravno održavanje, podimenzioniran sustav. Dijagnoza pogrešaka, sistematska procedura za pronalaženje i uklanjanje kvarova, smanjuje vrijeme dopuštanja sustava, pogon i zastoj. Pogreške najčešće uzrokuju vanjske pogreške hidrauličkih komponenata, unutarnje pogreške upravljačkog sustava, pronalaženje grešaka. Ako dođe do pogreške, ona se očituje neispravnim radom sustava koji zatim moramo zaustaviti da bismo otklonili kvar. Uklanjamo na način da uklanjanjem pogrešaka osoblja koje rukuje uređajem ili dodržava, uklanjanjem putem stupe za potrošače. Vanjske pogreške i većinu unutarnjih može identificirati i često riješiti iskusan rad. Ako se problem ne može brzo riješiti, treba približiti stanje sustava prije kvara. Koristeći informacije, inženjer za uklanjanje kvarova može donijeti odluku o akcijama koje treba poduzeti da bi se sustav osposobio. Kvarovi. Znači, prijednje cjevovoda, uklješenje kliznih jedinki, lom, propusnost, pad tlaka, pogrešan rad, loše spojeve graničnih prekidača, tipkala graničnih prekidača dotrajali, red kontakti zalijepljeni ili pomagnuti, tlačna sklopka neispravna. Pravci razvoja, poboljšanje karakteristika komponenata, primjena novih materijala u izradi elemenata, primjena modernih tehnologija izrade, optimizacija konstrukcije elemenata, računalom podržana analiza projektiranja sustava. Izvedba kompaktnih komponenti i modulnih sustava. Zahtjeva je manje prostora, bolju funkcionalnost, lakša zamjena. Hidrauliški sustavi koji koriste vodu. 1994. Danfoss uvodi kompletnu paletu proizvoda koji koriste vodu kao medij. Proporcionalni ventil koji koristi vodu kao medij. Vodeni agregati. Pravci razvoja. Primjena naprednih regulacijskih algoritama, adaptivni regulacijski algoritmi, nelinarni regulatori, regulatori s varijabilnom strukturom, primjene umjetne inteligencije, neizrazita logika, umjetne neuronske mreže. Pravci razvoja komponenata. Poboljšanje karakteristika komponenata, primjena novih materijala u izradi, primjena modernih tehnologija izrade, optimizacija konstrukcije elemenata, računalno podržana analiza projektiranja sustava. Izvedba minijaturnih komponenti i modulnih sustava. Zahtjeva je manje prostora, bolja funkcionalnost, lakša zamjena. Servo pneumatika. Umrežavanje inteligentnih komponenti sustava. Upravljački elementi, aktuatori i senzori povezuju se u zajednički sustav s mogućnostju brzog komuniciranja i rada u realnom vremenu. Field bus analogni i CAN bus digitalni signal. Robotika, medicina, nanotehnologija, to su pravci razvoja. Prijem je umjetno srce Arbiohor. Poredba ljudskog i umjetnog srca.